Your Excellency Mr. Mandolini, Your Excellency Mrs. Repchekova, dear friends, the representatives of the universities, scientific organizations, research organizations, professors, ladies and gentlemen, dear friends, sorry for this delay. I'm also surprised. It's nothing to our today's organization. It's some problem with the whole organization, but I think it will be solved during next half an hour, so we shall have the, because there is a lot of people still getting accreditation in front of the building. I will continue in Serbian. Serbia se ubrzano menja. Nešto što nam se u prošlosti činilo kao nedostižno, danas postaje realnost Srbije, zahvaljujući kompetencijama naših inženjera. Izvoz IT usluga u Srbiji u prošloj godini dostigao je novi rekord od 1.135.000.000 evra i po deviznom prilivu je nadmašio najveće srpske izvoznike, italijanski Fiat i Železaru Smederevo sa novim kineskim vlasnikom. Taj rekord oboren je uz rast izvoza od čak 26% u odnosu na 2017. godinu, u kojoj je izvoz IT usluga vredeo 900.000.000 evra. Digitalna ekonomija igra sve veću ulogu u promeni strukture brutodruštvenog proizvoda Srbije. Nema nikakve dileme da će i ove godine izvoz IT sektora biti jedan od ključnih faktora rasta brutodomaćeg proizvoda, pored poljoprivrede i građevinarstva. A ako se nastavi tempo iz prošle godine, izvoz IT usluga bi već za 3 godine mogao da se udvostruči i premaši 2 milijarde evra. Jedan od prioritetnih zadataka Vlade Republike Srbije jeste da snažan i globalno kompetitivan inženjerski i IT sektor stavimo u funkciju razvoja srpske industrije. Vlada Republike Srbije nema nikakve dileme po pitanju budućeg ekonomskog razvoja Srbije. On mora da bude zasnovan na digitalizaciji i jačanju naše prerađivačke industrije ili još konkretnije, onih sektora koje obuhvata pojam manufacturing. Posle ekonomske krize koja je pogodila sve 2008. godine, kada su razvejane sve iluzije da svetska ekonomija može da se dominantno zasniva na sektor usluga umesto na realnoj proizvodnji, sve razvijene zemlje od Amerike preko Evrope do Kine i Rusije donele su nove strategije razvoja bazirane na renesansi njihovih industrija. Program nove industrijske politike Evrope bazira se na 4 stuba: tehnologije, finansije, tržište i ljudski resurs. Evropski strukturni fondovi obima 200 milijardi evra su usmereni ka izgradnji nove industrijske infrastrukture. Strateški program za naučnu zajednicu Evrope, Horizont 2020, jedna od 3 ključna prioriteta, posvetio je temi koja je hrabro nazvana Industrial Leadership, sa alociranim budžetom do 18 milijardi evra. Pokrenut je grandiozni panevropski program European Technology Platforms sa 38 takozvanih individualnih tehnoloških platformi fokusiranih na specifične tehnološke domene. Imamo takođe u Evropi danas i 2 programa privatnog i javnog partnerstva. PPP Factories of the Future, za čiju operacionalizaciju je formirana EFRA, agencija sa sedištem u Briselu, i PPP Eurobotics, koji je razuđenu evropsku naučno-industrijsku infrastrukturu u oblasti robotike fokusirao u jednu panevropsku instituciju sa jasno definisanom misijom globalnog liderstva u oblasti robotike. Formiran je European Institute of Innovation and Technology, koji kroz takozvane Knowledge and Innovation Communities sistematski deluje u prostoru formiranja integrisanih istraživačkih struktura, spregnutih sa obrazovanjem i biznisom, a fokusiranih na ključne oblasti industrijskih tehnologija, digitalizacija, energija i materijali. Kada se osvrnemo na sve ove programe, jasno je koliki napor čini Evropa da pokrene reverzni proces vraćanja fabrika i industrije
u njen ekonomski prostor. Slično je i na nacionalnim nivoima u Evropi, gde treba izdvojiti nekoliko programa. Prvi je program koji razvija Francuska, Industrie du Futur. Drugi program Nemačka industrija 4.0. Treći, engleski program Katapult. Četvrti, italijanski Piano industrija 4.0. I program Švedske Smart industrija. To su sve nacionalni programi koji se odvijaju u jednom jedinstvenom kontekstu, European Industrial Renaissance. Uz prethodno, vredno je spomenuti napore koje ostvaruje naš važan politički, ekonomski i tehnološki partner, Kina. Kina ima opsežan plan za transformaciju svoje ekonomije iz vodeće ekonomije u ekonomsku silu do 2049. godine na 100-godišnicu velike kineske revolucije. Program koji imaju u Kini, Made in China 2025, suštinski ruši sve stereotipe o Kini kao naciji niskih tehnologija. Naprotiv, Kina se gigantskim koracima duboko tehnološki transformiše. Svaki treći robot proizveden u svetu završi u nekoj kineskoj fabrici, a nema ni jednog relevantnog svetskog proizvođača robota koji nema proizvodni pogon u Kini. Robotika i veštačka inteligencija su ključni prioriteti programa Made in China 2025. Japan sa svojom izuzetnom industrijom hrabro ulazi u realizaciju svog nacionalnog prioriteta Industrija 5.0, odnosno Society 5.0, koji je vrlo indikativan po svojim prioritetima, jer jasno pokazuje nameru Japana da uđe u četvrtu fazu Porterovog modela industrijskog razvoja, ekonomija blagostanja. Kada je reč o Srbiji, naš ključni kompetitivni resurs za industrijski razvoj jeste jako inženjerstvo. Srbija ima kvalitetan i jako diversifikovan obrazovni sistem sa obrazovnim kapacitetima po glavi stanovnika koji je svrstavaju u sam vrh Evrope. U oblasti visokoškolskog obrazovanja Srbija raspolaže sa 4 univerzitetska centra, Novi Sad, Beograd, Kragujevac i Niš, koji su gotovo idealno geografski raspoređeni i čine magistralu znanja Srbije. Samo na Univerzitetu u Beogradu danas se na svim nivoima obrazovanja školuje preko 100.000 studenata. Od tog broja, na 17 fakulteta iz STEM oblasti, Science, Technology, Engineering i Mathematics, školuje se preko 42.000 studenata. Među njima, preko 33.000 studenata studira inženjerstvo na 11 inženjerskih fakulteta koji pokrivaju sve inženjerske discipline, od poljoprivrede pa do elektrotehnike i mašinstva. To je nesumnjivo ogroman i najveći potencijal za pokretanje vrlo intenzivnih i ekstenzivnih inovacionih procesa u svim oblastima manufacturing industrije, uključujući i industriju hrane. Kabinet koji vodim od samog početka radi na programima digitalizacije i robotizacije industrije, na programima koji, polazeći od ekonomskih, društvenih i kulturoloških specifičnosti Srbije, imaju za cilj da koncepte kao što je Industrija 4.0 efektivno i na dugoročno održivim osnovama primene u Srbiji. U ovom trenutku radimo na nekoliko programa, na programu formiranja mreže regionalnih centara inovacione i tehnološke kompetitivnosti. U procesu je pripreme i pilot projekat formiranja Centra tehnološke kompetitivnosti za kibernetsko-fizičke proizvodne sisteme. Naravno, radimo i u procesu smo formiranja i ministarskog saveta za digitalnu inovaciju industrije Srbije, a u planu je izgradnja nacionalnog centra za robotiku. Disruptivne tehnologije kao što su virtualni fizički sistemi, internet stvari, big data, cloud sistemi, algoritmi veštačke inteligencije, aditivne tehnologije, 3D i 4D, simulacije,
napredna robotika, virtuelna i pojačana realnost, sve ove tehnologije mogu da se razvijaju u razvojnim centrima i u fabrikama u Srbiji. Srbija definitivno ima najbolje tehničke fakultete južno od Beča. Sjajne, talentovane mlade inženjere i istraživače, dokazane uspešne tehnološke kompanije u globalnim okvirima i, što je veoma važno, viziju i političku volju da sa najvišeg državnog nivoa podržimo proces izgradnje industrije 4.0 i uspostavljanja najboljeg ambijenta za razvoj inovacija i digitalne ekonomije u Srbiji. Naravno, u ovom poslu suočavamo se i sa nizom delikatnih izazova. Neki su sistemski, kao na primjer promjena percepcije inovacije i njeno izmeštanje iz ekskluziviteta nauke u sferu koju ona isključivo pripada, a to je sfera ekonomije. Također, izgradnja efektivnih instrumenata koji će približiti nauku, odnosno inovacionu zajednicu industriji, a sve u cilju jačanja kompetitivnih performansi ekonomije Srbije u svim njenim sektorima i, naravno, pre svega u poljoprivredi i industriji hrane. Drugi izazovi su operativne prirode, kao što je finansiranje inovacionih procesa, posebno izgradnja odgovarajućeg sistema rizičnog ili venture kapitala, ili podjednako bitno, analitika finansiranja inovacija i agilno praćenje tih efekata na ekonomiju Srbije. Također, treći zadiru domen kulture i obrazovanja, gde se suočavamo sa izazovom izgradnje nove kulturne matrice bazirane na preduzetničkom duhu i inovacijama vođenom preduzetništvu. To su teme koje su visoko relevantne za Srbiju i za koje je Srbija zainteresovana da budu tema i bilateralne saradnje Srbije i Francuske. Fokusirajući se na Agritehu kao osnovni tematski okvir današnjeg skupa, želim da sa još par reći usmjerim vašu pažnju i na čisto tehničke i tehnološke teme za koje Srbija ima poseban interes. To su pre svega biotehnologije, ali također i robotika, pametna automatizacija, satelitske tehnologije i veštačka inteligencija. Srbija želi da industrializuje svoju poljoprivredu na modernim osnovama na platformi Industrija 4.0, a to znači da primarna i sekundarna proizvodnja u sektorima industrije hrane moraju da budu bazirane na primjeni industrijskih IKT tehnologija i industrijskog interneta stvari. Da na srpskim njivama i proizvodnim linijama u fabrikama većina procesa bude robotizovana i automatizovana primjenom pametne automatizacije i veštačke inteligencije. Da se, kao što to radi naš vodeći Agritech institut Biosense, praćenje napredovanja biljnih kultura na srpskim njivama, kao i optimizacija troškova prilikom njihove obrade, bazira na analitici senzorskih podataka generisanih satelitskim tehnologijama. Srbija želi da digitalizuje svoju poljoprivredu, da na platformi Industrija 4.0 sveobuhvatno inovira svoju industriju hrane i da inovacija Agriteha bude jedna od najvažnijih komponenti inovacionog ekosistema Srbije. Za sprovođenje ovog plana potrebna su nam partnerstva. Partnerstva sa Evropom, partnerstva sa Amerikom, Kinom, Rusijom, ali i bilateralna partnerstva kao što je partnerstvo sa nama prijateljskom Francuskom. Francuska je zaista lider, ne samo evropski, nego i svetski, u Agritehu, u proizvodnji hrane i moram da se zahvalim i njegovoj ekscelenciji ambasadoru Mondeliniju i celom timu oko predsjednika Makrona, njegovim najbližim saradnicima, jer smo imali priliku da sa našim timom budemo u poseti, da se upoznamo sa francuskim Agritehom i siguran sam da ćemo u budućnosti, pogotovo u ovoj godini, imati još mogućnosti da i naše stručnjake koji se bave najnovijim tehnologijama u oblasti digitalizacije poljoprivrede, a i naše poljoprivrednike, upoznamo sa zaista fantastičnim dostignućima koje Francuska ostvaruje u ovoj oblasti. Još jednom želim svima uspešan radni dan i hvala mnogo.